sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Obraćajući se u subotu pred hiljadama pristalica u Pensilvaniji, bivši republikanski predsjednik Donald Trump optužuje Bajdena da je protiv njega upotrijebio FBI, prenosi BBC. Trump tvrdi da je akcija koju je sproveo FBI na njegovom imanju bila jedna od najšokantnijih zloupotreba moći od strane bilo koje administracije u američkoj istoriji. U prvom dijelu svog dvosatnog govora kritikao je pretres FBI-a, a kasnije se vratio na poznate teme, tvrdnje da su mu ukradeni izbori 2020. napade na rivale u demokratskoj stranci i obećanje da će spasiti Ameriku, prenosi BBC.